Miletić Mihajlović. Poštovana predsednice, poštovani gospodine ministre, dame i gospodo narodni poslanici, poslanička grupa Socijalističke partije Srbije svakako će podržati sve predložene zakone o potvrđivanju navedenih sporazuma i u ime poslaničke grupe Socijalističke partije Srbije mogu da izrazim veliko zadovoljstvo da ovde u Narodnoj skupštini, kao i uvek i prošli put kada ste nedavno ovde bili, imamo visoko saglasje oko svih ovih pitanja, što znači da smo na jednom nivou svesti o tome da su ovo veoma značajna pitanja koja idu u korist Republike Srbije u sklopu onoga što su međunarodni odnosi i saradnja sa međunarodnom zajednicom. Naravno, i hvala Bogu da je Srbija izašla iz perioda velikih problema i iz perioda konfrontacija i nesporazuma sa međunarodnom zajednicom. Naravno, ne bi o toj konfrontaciji i o tim nesporazumima pričao, ali svakako da je splet okolnosti učinio da postoji možda i objektivni razlog za raskorak koji je bio u prošlom vremenu između Srbije i međunarodne zajednice. Dakle, pitanje je da li bi, na primer, Rambuje da se prihvatao u ono vreme onako kako je tada predlagano, da li bi danas imali jednu dobru perspektivnu, da tako kažem, poziciju za Srbiju, koja traži svoje mesto u okviru međunarodne zajednice kao samostalna država sa punim suverenitetom, sa onim što je njena perspektiva i tako dalje. Naravno, nije mi namera da o tim aspektima pričam, ali jednostavno danas imamo jednu drugu poziciju, da Srbija ima puno prijatelja u svetu, među zemljama međunarodne zajednice, a želim da kažem da je svakako politika Socijalističke partije Srbije, a naročito od vremena kada je ušla u vlast od 2008. godine, dakle politika SPS-a na čelu sa Ivicom Dačićem, dala veoma značajan doprinos drugačijim odnosima i prevladavanju nesporazuma sa međunarodnom zajednicom. Naravno, to je rezultat vladajućih koalicija koje su u to vreme bile na vlasti u Srbiji od 2008. godine do 2012. godine sa Demokratskom strankom, a onda od 2012. do 2014. do izbora kada je Ivica Dačić bio premijer, svakako je dao značajan doprinos tome zajedno sa Srpskom naprednom strankom. I evo i danas za vreme Vučićeve vlade od ove godine Socijalistička partija Srbije je takođe u istom tom, na istom tom kursu građenja dobrih odnosa i nalaženja načina da uđemo u Evropsku uniju, da budemo ravnopravan član Evropske unije, nadamo se u neko dogledno vreme, i respektabilan činilac u međunarodnoj politici, na međunarodnoj političkoj sceni. Naravno, Socijalistička partija je sledila jednu takvu aktivnu politiku od samog početka, čak i u vreme kada je bila u opoziciji, jer može se i reći zapravo da posle 2000. godine i nakon tog vremena Socijalistička partija Srbije se priklonila jednoj novoj politici koju i danas razrađuje i
sledi. Svakako da je ovde reč o proevropskoj politici i mi danas kao zemlja smo poželjan partner u međunarodnoj zajednici u okviru međunarodne saradnje. Doprinos, značajan doprinos ovakvom jednom kursu i ovakvoj jednoj saradnji sa međunarodnom zajednicom svakako je dala i politika u oblasti odbrane, za koju je nadležna pre svega Ministarstvo odbrane, naravno u onom operativnom smislu, inače vlada je ta koja stoji iza spoljne i unutrašnje politike, ali resor odbrane je svakako imao značajnog uticaja u tom pravcu, kažem, još iz ranijeg perioda, a naravno i danas resor odbrane koji vi vodite, gospodine ministre, je na tom kursu. I Socijalistička partija Srbije svakako to podržava. Takođe, značajan doprinos je dala i ona politika koja se vodila u oblasti bezbednosti i suzbijanja kriminala, naročito onog međunarodnog formata. I tu su brojni sporazumi koji su u ranijem periodu, pa i danas se zaključuju, kao i u mnogim drugim oblastima. Mi danas imamo na dnevnom redu predlog zakona o potvrđivanju sporazuma Vlade Republike Srbije i Vlade Ujedinjenih Arapskih Emirata o ukidanju viza za nosioce diplomatskih i službenih pasoša. Dakle, mislim da ništa prirodnije nema od potvrđivanja jednog takvog sporazuma, jer mi svedoci smo svakako da imamo izvanredne odnose sa Ujedinjenim Arapskim Emiratima, koja postoji još iz ranijeg vremena, ali svakako danas je ona na jednom većem i zavidnijem nivou, zahvaljujući i onome što je politika današnjeg aktuelnog premijera Aleksandra Vučića. Dakle, imamo brojne projekte i saradnju sa ovom zemljom, primjera radi onome što su značajne investicije, zatim Etihad, pa onda Beograd na vodi koji je aktuelan ovih dana i koji će biti naravno još aktuelniji u smislu realizacije takvog jednog krupnog projekta koji će omogućiti razvoj građevinske industrije, ali i mnogih drugih oblasti, veliko zapošljavanje i otvaranje jedne bolje perspektive u oblasti privređivanja i ekonomije. Takođe, mi na dnevnom redu imamo i oblast sporazume zaključivanje, odnosno potvrđivanje sporazuma u oblasti odbrane sa Italijom, sa Republikom Poljskom, Ruskom Federacijom, Moldavijom i Azerbejdžanom. Veoma je značajno da u toj saradnji se ustanovi i ozakoni jedan pravni okvir koji omogućava planiranje odbrane, vojno-ekonomska saradnja koja je veoma značajna, gde možemo da ostvarimo značajan profit i značajne rezultate u onome što je i proizvodnja i rad namenske industrije u tim odnosima i izvoz i tako dalje. Zatim, vojno-naučna saradnja je takođe značajna, obrazovanje, obuka i najzad mirovne operacije koje takođe predstavljaju značajnu sferu u onome što je širenje dobrog glasa, da tako kažem, o Srbiji i zapravo preko ove oblasti odbrane i tako dalje mi utiremo i nalazimo put za druge saradnje sa mnogim zemljama iz međunarodne zajednice. Zadovoljstvo je da možemo pozitivno da ocenimo ono što je politika u oblasti odbrane Republike Srbije, u onome što je saradnja sa međunarodnom zajednicom
i ja se nadam da će se ona i dalje unapređivati, a Socijalistička partija Srbije i u konkretnom slučaju naša poslanička grupa će uvek podržavati jednu takvu politiku, a u ovom slučaju podržat ćemo sve predložene zakone o potvrđivanju ovih sporazuma. Zahvaljujem. Zahvaljujem. Prelazim.